Borbenošću na terenu i sjajnom podrškom sa tribina fudbaleri Otranta ostvarili su 6 nizanih pobjeda. Ni trener Milija Savović nije krio zadovoljstvo zbog dobrih rezultata pred kraj prvog dijela sezone druge crnogorske fudbalske lige. Pa mi se svi nadamo da ćemo ove 3 utakmice koje su preostale odraditi u istom ritmu, što bi bilo zaista izvanredno, jer i ovi rezultati do sad koje smo postigli su fenomenalni i podigli smo atmosferu kako u ekipi, tako i u gradu i u ljudima koji nas prate i podržavaju, tako da očekujemo da u istom ritmu nastavimo i ove 3 utakmice koje su preostale. Već u subotu ih očekuje jako važna utakmica sa prvoplasiranom ekipom Mladosti iz Lješkopolja. Savović vjeruje u svoju ekipu i nada se dobroj i kvalitetnoj utakmici. Lješkopolj su trenutno prvi na tabeli, tako da je to pravi derbi i sigurno da će biti dosta publike i uživanje gledati tu utakmicu. Mi ćemo naravno ići na pobjedu kao što radimo u svakom meču, a siguran sam da će i oni doći da pokušaju da ostvare 3 boda, tako da će biti utakmica za navijače, za prave ljubitelje fudbala. Kapiten Arijan Seniković neće igrati naredni meč zbog duplih kartona, dok je Dragan Nikolić povrijeđen. Ekipi će faliti i omladinski reprezentativac Zaim Divanović, koji zbog obaveza za reprezentaciju neće igrati s jutrašnji meč. Kapiten Seniković ima kartone, on neće moći da nastupi i imamo povrijeđenog Nikolića od prošle utakmice, isto nije bio sa nama jer je doživio povredu, tako da oni će izostajati i izostaje već drugu utakmicu Zaim Divanović, koji je na dvojnu registraciju jer je pozvan za reprezentaciju omladinsku, tako bez njih smo i bez Nikolića i Divanovića smo igrali u Kotoru, a sada ćemo biti i bez Senikovića, ali ovi momci koji dobiju priliku, svi su zaista pokazali da se njih može računati, tako da nadam se da to neće biti veliki hendikep. U dosadašnjem dijelu lige Anđelo Rudović postigao je 2 važna pogotka za svoj klub. U njegovoj ekipi, kako kaže, nema straha od protivnika i vjeruje da bi se Otrant uskoro mogao naći na prvoj poziciji. Nakon, mogu reći, loše početka i baš onako sporog, ušli smo u baš dobar ritam i sada mislim da nema šta da nas zaustavi. Atmosfera je strašna, ekipe i momci su fenomenalni. Mislim da i u subotu sada, kad budemo dočekali goste iz Lješkopolja, sa onakvom atmosferom s kojom se priča da će da bude, a nadam se da će da bude, da nemaju šta da traži. Jednostavno, moćni izgledamo na terenu i mislim da ćemo to dokazati još jednom subotu. Utakmica sa ekipom Mladosti Lješkopolje zakazana je za 13 časova.